Ok. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Ova tema je možda malo više onako abstraktna, odnosno vezana je više uz abstraktno razmišljanje koje je utemeljeno na nekakvim vizualnim i prostornim formama grada. Zapravo se veže na model Kevina Lynch-a i Lynch-ev zapravo koncept slike grada. To je zapravo jedan koncept koji donosi drugačiju perspektivu na pitanja koja su vezana uz urbani dizajn, uz planiranje gradova i njegovih elemenata, naime naglašavajući zapravo vezu između urbanih formi i njihovog svojstva stvaranje mentalne slike kod grada, kod promatrača. Koncept je zapravo bio i od temeljnog značenja za poimanje grada koje bi trebalo rezultirati jednom većom sinergijom javnog prostora i njihovih korisnika kroz promišljeno uspostavljanje veze između fizičkih elemenata grada u odnosu na promatrača. Tako da zapravo Lynch daje jedan svojevrsni recept za izražavanje identiteta, strukture i značenja kroz kao temeljnih komponenti slike grada kroz pet kategorija koje onda služe kao konceptualni okvir i kao metoda za analizu zatečenog identiteta, ali kao i smjernice za planiranje novog. Zapravo s njegovim razmišljanjem zapravo je usko i vezan pojam i praksa urbanog dizajna, dakle kao disciplina koja se bavi formama upravo urbanih struktura i projektiranjem gradova, naselja i slično. To je zapravo multidisciplinarna aktivnost, disciplina, dakle koja zahvaća i dizajn i arhitekturu i planiranje gradova u svrhu stvaranja funkcionalne, razumljive i prepoznatljive i humanizirane gradske sredine. Veliku ulogu inače u definiranju same discipline urbanog dizajna imali su kongresi CIAM-a, posebno onaj zapravo iz 51. koji je održan u Engleskoj pod nazivom Srce grada, odnosno Heart of the City, koji je ujedno zapravo i prvi od tih kongresa koji tematizira pitanje tog javnog urbanog prostora. I upravo će zapravo ta tema biti jedna od dominantnih tema u dijelima Kevina Lynch-a, koji je vodeći teoretičar dizajna okoline. I on poseban naglasak zapravo stavlja, zapravo posvetio je dizajnu grada po mjeri čovjeka, jel, u svrhu stvaranja urbane sredine, dakle, koja bi kroz svoju formu bila ne samo funkcionalna i učinkovita, nego bi ona bila i humanizirana. Dakle, u smislu oblikovanja grada i gradskih elemenata koji zadovoljavaju, dakle, ne samo onu funkcionalnu razinu, nego onu i recimo dakle, estetsku, odnosno pa čak i simboličnu dimenziju. Fokus njegovog istraživanja bio je zapravo na razumijevanju interakcije između tog fizičkog prostora i njegovog korištenja, te utjecaj urbanih formi i iskustva građana na percepciju samog grada. Kao rezultat tih istraživanja nastaje i ovo djelo, dakle Image of the City 1960. godine, dakle koje jedno ključno djelo, dakle, u kojem donosi teoriju o svojstvu grada i njegovih urbanih formi, da kod promatrača stvore mentalnu sliku grada kao jedan zbir iskustava gradskog prostora koji je ključan onda za razumijevanje i za snalaženje po gradu, ali i za stvaranje te jedne emocionalne veze između grada i njegovih građana. Svojstvo stvaranje te slike, dakle kao i njezina kvaliteta, naravno ovise onda o tim nekakvim materijalnim i fizičkim datostima, dakle i ovise o čitkosti i estetskoj i funkcionalnoj kvaliteti samih gradskih formi. Prema Kevinu Lynch-u, dakle slika okoline može se onda zapravo analizirati kroz nekakve tri temeljne komponente, to su identitet, struktura i značenje. Dakle, identitet se odnosi na prepoznavanje objekta kroz različitost njegovih fizičkih pojavnosti u odnosu na strukture koje se nalaze u okolini. Struktura označava prostornu povezanost i odnos između, dakle, objekata, te objekata i samog promatrača, odnosno korisnika, dakle, tu interakciju. A značenje zapravo koje bi trebalo biti utemeljeno u svakom i dio svakog objekta pripada toj onda simboličnoj sferi, dok identitet i struktura pripadaju, su one zapravo fizičke kvalitete koje su neophodne za stvaranje slike grada, ali upravo i za jačanje značenja. Jel?
fizičke karakteristike urbane strukture Linč je podijelio onda na pet kategorija. To su putovi, rubovi, područja, orijentiri i čvorišta. I svi tih pet kategorija zapravo djeluju u jednoj sinergiji i interakciji. I zapravo je percepcija tih kategorija dakako ovisi o ulozi promatrača. Dakle, nije isto ako ste vi u ulozi pješaka ili u ulozi recimo vozača automobila ili recimo biciklisti, jel? Putovi su strukture po kojima se ljudi kreću i zapravo su oni dominantni elementi slike grada, zato što se grad doživljava upravo krećući se kroz te kroz puteve. Rubovi su linearni elementi koji su percipirani kao nekakva granica, odnosno kao barijera između dva područja, međutim mogu biti percipirani i kao spoj ta dva različita područja. Područja su neka relativno veliki dijelovi grada, koji su zapravo specifični po nekakvim svojim karakteristikama, bilo nekakvim i čvorišta, orijentiri, dakle kao referentne točke, dakle prema kojima se promatrač orijentira u prostoru ili zapravo koje ga vode u nekom smjeru. I čvorišta kao strateške točke na kojima se promatrač onda odlučuje za smjer ili zapravo čvorišta kao koncentracije ili žarišta prema kojima promatrač ide ili od kojih se on kreće. Mi smo zapravo, navedeni Linčev model je primijenjen na jedan uzak, ali zapravo dosta frekventan i relevantan gradski segment u donjogradskoj četvrti Trnje, dakle na ulicu Ivana Lučića, dakle koja je zapravo trebala biti južni nastavak zapadnog dijela Zelene potkove, dakle dio koncepta sveučilišne aleje, odnosno aleje nauka ili aleje znanosti, dakle kojim se planiralo prostorno prometno povezati dakle, sjever i jug grada. Dakle, ona je smještena između ulice grada Vukovara na sjeveru i Slavonske avenije na jugu, s kojom zapravo nije još uvijek povezana, iako je to bilo u nekakvim planovima se trebalo realizirati. Dakle, ulica je građena kroz nekoliko faza, dakle, od 60-ih kada nastaju prve građevine uz njen zapravo istočni rub, a današnji izgled ulica je dobila djelomično izgradnjom Zagreb Towera, dakle na križenju sa Vukovarske i Lučićeve, isto tako onda i rekonstrukcijom tog raskršća, proširenjem samog kolnika i zapravo izgradnjom rotora dakle, na njenom južnom dijelu i to između 2003. i 2006. godine. Orijentirana je sjever-jug i uglavnom je pravocrtna, međutim dakle, zapravo ona nema dakle, ujednačene karakteristike cijelom svojom dužinom, pa ćemo zapravo i djelomično razmotriti urbanu opremu Lučićeve, ali i nelogičnost zapravo urbanističkog rješenja na segmentu Lučićeve baš oko rotora, gdje se planirano i izvedeno u odnosu na percepciju korisnika u ulozi u pješaka pokazalo dosta neučinkovitim i rezultiralo je nereguliranim i spontanim urbanim formama. Oni koji tamo žive ili rade zasigurno znaju o čem je riječ. Prema Linču, dakle, kako bi putovi, ali i ostali elementi slike bili prepoznatljivi i pamtljivi, imali svojstvo slikovitosti, oni zapravo i vizualizacije dakle, moraju zadovoljiti nekoliko kvalitativnih kriterija kroz one navedene komponente, dakle, identiteta, strukture i značenja. Dakle, neki od tih kriterija su kontinuitet, usmjerenost, vidljivost, jasna izvorišna točka i cilj, referentnost u odnosu na dakle, nekakav veći sustav ili na ostale elemente ili koncentracija djelatnosti i karakteristične urbane forme. I ti su onda navedeni kriteriji primijenjeni dakle, na opis ulice Ivana Lučića. Dakle, ako uzmemo da je početak ulice smješten na križenju sa ulicom grada Vukovara, tada možemo reći zapravo da je on i jasno definiran, posebno dakle, zgradama Pučkog otvorenog učilišta sa istočne strane i Zagreb Towerem sa zapadne strane. Dakle, oni se nalaze na križenju, odnosno prema Linčevoj kategoriji, dakle na čvorištu, mjestu gdje se vi odlučujete za smjer, a te dvije zgrade po Linčevoj kategoriji zapravo su shvaćeni kao orijentiri.
Dakle, osim ovih navedenih zapravo fizičkih karakteristika, na veliko križanje upućuje i količina vozila, ali naravno i frekventnost prometa, a kao posljedica toga i buka. Za razliku od samog početka ulice, zapravo njen kraj ima potpuno suprotne kvalitete, dakle, koje bi se mogle opisati terminima nepovezano, statično, tiho, skučeno i privatno. Jer ulica zapravo završava oštrim polukružnim zavojem na kraju kojeg se nalazi parking i zapravo time postaje prometno slijepo crijevo. Zapadni krak ulice definiran je, ponovno krećući se od sjevera od Vukovarske prema jugu, dakle zgradom Zagreb Towera, zgradom Ingre i veleposlanstva Velike Britanije, zatim dugom i uzdužno postavljenom zgradom Fonda za privatizaciju i zapravo na samom njenom južnom kraju Duplančićevom višekatnom stambenom zgradom koju smo vidjeli na prethodnom slajdu. I ovaj je dio u odnosu na istočni dio ulice zapravo ne pokazuje dovoljno elemenata za izgradnju kvalitetne slike, što se očituje u različitosti i u neujednačenosti urbanih formi i nedostatku karakterističnih i povezujućih elemenata. Za razliku od toga, za istočni dio karakteristična je zajednička namjena zgrada gdje se redom nalaze obrazovne institucije, dakle Pučko otvoreno učilište, sjeverna zgrada FSB-a, filozofski, knjižnica filozofskog i južna zgrada FSB-a. S time da se zapravo koncentracija ove djelatnosti jasno odražava i u onom konceptu, dakle sveučilišna aleja, odnosno aleja znanosti. I ovdje možda valja i napomenuti da se sam i dakle, tramvajska stanica koja se nalazi neposredno u Vukovarskoj ulici, dakle ispred Pučkog otvorenog, dakle na samom ulazu u Lučićevu, zapravo naziva dakle sveučilišna aleja, jel? Iako je zapravo naziv prometnice ulice Ivana Lučića. Sustav rasvjete na pješačkoj stazi je ujednačen cijelom dužinom ulice i različit je, dakle, od onoga u ulici grada Vukovara, što je naravno važno za formiranje i isticanje identiteta. Međutim, što se tiče ostale urbane opreme, to ipak nije slučaj. Dakle, primjerice, koševi za otpatke, dakle, na potezu od Pučkog pa do južne zgrade FSB-a, zapravo nalazimo na tri različita tipa koševa, što i ne ide u prilog jačanja identiteta i slikovitosti. Kvaliteta usmjerenosti ulice, poravnanja i referentnosti postignuta je postavljanjem zelenog pojasa i pješačke i biciklističke staze koje su paralelne na liniju kolnika. A uloga zelenog pojasa upravo je da služi kao neprobojna barijera, odnosno rub prema Linčevoj kategorizaciji između kolnika te pješačke i biciklističke staze. Dakle, ovo je isto jedan možda zanimljiv primjer. Dakle, tu kad dođe proljeće, ovaj se znak neće ni vidjeti vjerojatno. Prijelaz pješaka s jedne na drugu stranu ulice riješen je izgradnjom pothodnika, dakle jednog kod sjeverne zgrade FSB-a i jedan kod Filozofskog fakulteta. I u ovom se dijelu jasno vidi to nepreklapanje između dakle, tog planiranog rješenja sa realnim korištenjem prostora, kao i nerazumijevanje korisnika, njihovih potreba i ponašanja pa i preferencija. Jel ta neadekvatna zapravo struktura, odnosno nepovezanost elemenata, dovela je do stvaranja ili alternativnih ili spontanih ili do neadekvatnog korištenja dakle, već postojećih puteva i postavljanje biciklističke staze na segment ulice koji je zapravo uži i koji se koristio kao pješačka staza, a koristi se i još uvijek. Jel? Dakle, on zapravo i priječi put do ulazne rampe u pothodnik. Dakle, ovo je isto taj pothodnik kod Filozofskog fakulteta. I oni su zapravo jedan fenomen koji su specifični za urbane sredine i imaju svoju pretpostavljenu funkciju. No, pitanje je u kojoj mjeri je takvo rješenje doista ispunjava svoju namjenu i koliko je to ono učinkovito. Jel? Pješaci pothodnike uglavnom izbjegavaju jer ih u većini slučajeva percipiraju ili kao nesigurne ili kao nelagodne. I u tom smislu možda bi trebalo i preispitati onda na koji način građanima učiniti taj prostor ili sigurnijim ili privlačnijim ili eventualno razmisliti o alternativnim rješenjima za ovaj problem. Primarna funkcija tih pothodnika zapravo je nadomještena sekundarnom koja je onda čini se i dominantna. Dakle, oni služe najčešće kao podloga za razne forme ulične umjetnosti, ponovno nastale spontano, a ne planirano. Vjerojatno se istovremeno sa izgradnjom pothodnika rade dakle, i dva dizela koja se nalaze neposredno na ulazu u pothodnik. Dakle, jedno na zapadnoj i jedno na istočnoj strani istog ulaza.
Međutim, oni su potpuno različiti u svojoj pojavnosti i ponovno narušavaju tu neku homogenost, povezanost i identitet ulice. Sljedeći element koji je zakazao u svojoj planiranoj funkciji je zeleni pojas u ulozi barijere, odnosno ruba, koje bi trebao odvojiti i fizički i vizualno prostor kolnika od pješačke i biciklističke zone. Identifikacija problema ponovno može ići dakle, prema toj različitoj percepciji navedenih urbanih formi kod donositelja rješenja i kod korisnika. Dakle, na karti je crvenom bojom, ne znam zapravo sad koliko se vidi, dakle, naznačeno zapravo putanja, odnosno put kojim bi se pješaci trebali kretati, plavom bojom je označena biciklistička staza. Međutim, niti je pothodnik kod pješaka, odnosno korisnika, percipiran kao put, niti je zeleni pojas percipiran kao rub. Jel? U želji zapravo da izbjegnu pothodnik, pješaci se odlučuju za prelazak na drugu stranu kroz tu barijeru i preko kolnika, što evidentno percipiraju kao sigurnije ili učinkovitije rješenje. Inače, taj fenomen u dizajnu se naziva dakle, i linija želje, odnosno desire path, i označava tragove korištenja koji indiciraju preferirane metode interakcija sa okolinom ili objektom. Dakle, to su zapravo ono, pričaci, u ovom slučaju od filozofskog fakulteta do zgrade na zapadnoj strani, dakle, u kojoj su smještena dva odsjeka istog fakulteta, ili pak do zapravo zgrade u kojoj je koncentracija ugostiteljskih usluga. Planirana barijera, dakle, ona je probijena na više mjesta odmah po njenom postavljanju i nakon nekog izvjesnog vremena, dakle, taj jedan od tih poprečnih proboja, odnosno spontanih putova, je i popločan, čime međutim još uvijek nije riješen siguran prijelaz pješaka. I ovakvi su putevi značajni zato što dakle, nedvosmisleno pokazuju način na koji se koristi okolina i mogu poslužiti kao vrijedan podatak za redizajn okoline. I ovo je jedan od mojih možda najdražih. Prošla sam. Isuse, ispričavam se. Ispričavam se, nisam primijetila. Evo, ispričavam se. Ovo, imam još dva slajda. Ispričavam se. Ok. Slika grada, dakle, koja se manifestira kao... u principu ovdje zapravo možemo vidjeti dakle, na koji način se dakle, nešto planira i na koji način se koristi, odnosno use cases. Ovo je možda jedan od dobrih vizualnih primjera na kojim to možete vidjeti. Dakle, svi ovi poprečni proboji tih barijera vidljivi su zapravo i sa ove ortofoto fotografije. I dakle, zapravo možemo vidjeti na koji način se planirano ne kosi, nego zapravo uopće ne koristi. I dakle, ove narančasta linija je pokazana kako je planirano, a crvene linije zapravo pokazuju upravo dakle, način na koji se sam prostor koristi, pa naravno možda bi trebalo zapravo uvesti i taj jedan aspekt prilikom dizajniranja i urbanog dizajna naše okoline. Eto, hvala vam na pažnji i ispričavam se, zaista nisam primijetila.